organizaciji judo klubova Sparta iz Istočne Ilidže i Randor iz Istočnog Novog Sarajeva 9. i 10. oktobra biće održan prvi međunarodni memorijalni judo turnir Miloš Ostojić. Tim povodom gosti jutra za sve Stefan Majdov, judista. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo prvi memorijalni turnir, otkud ideja za organizaciju? Pa ja moram da kažem da smo mi htjeli i prošle godine da napravimo isto prvi međunarodni memorijalni turnir, ali nažalost zbog korone i te pandemije virusa korona smo morali da odložimo, tako da smo ove godine iskoristili da kažem malo bolju sliku epidemiološku da napravimo ovaj turnir. Miloš Ostojić je nesretno stradao prije par godina, inače bio prvo da kažemo poručni prijatelj porodice Majdo i porodice Mijanović, ali i veliki prijatelj naših judo klubova. Jedan od osnivača judo kluba Sparta. Još nešto da kažem da Miloš Ostojić, pošto njegovo ime, njegovu čast to pravimo, je jedan od ljudi koji je organizovao doček za mog brata, kada je bio svjetski prvak Istočno Sarajevo, koji je bio velelepni doček, tako da je nešto najmanje što možda uradimo u njegovo ime. I šta to sve očekuje 9. i 10. sve one koji odluče da dođu i prati turnir? Pa turnir smo podijelili u dva dana, potrudit ćemo stvarno da bude na najbolje mogućem nivou i za sada je to ide dobrim tokom. Na četvrta tatamija imat će međunarodne sudije iz Svjetske judo federacije, također kao kontrolora, tako da se tiče te sudijske pravde biti najbolja moguća. Prvi dan smo podijelili tri uzrasne kategorije, mlađi poletarci, mlađi pioniri i kadeti, dok drugi dan će se boriti stariji poletarci, stariji pioniri i seniori. Obezbijedili smo novčane nagrade za seniore, tako da privukli te starije takmičare. Imamo već najave, da kažem, iz i naše države Bosne i Hercegovine, Republike Srpske Federacije, dosta klubova, naravno kao zemlja domaćin. Nakon toga imamo Srbiju, Crnu Goru, Makedoniju, imamo ekipu iz Ukrajine, Rumunije, tako je stvarno biti iz Bugarske, da će biti jedan jak međunarodni turnir. Koliko je judo popularan sport u Bosni i Hercegovini? Pa mogu... Koliki je interes djece evo da treniraju? Pa mogu da kažem sigurno zadnjih 5-6 godina dosta se popularizovao odnosno ranije. Imamo rezultate da kažu da je jedan najuspješniji uopšte sportova u Bosni i Hercegovini, olimpijski sport. Tako da dosta djece i trenira i mogu da kažem da Istočno Sarajevo i Sarajevo su u suštini baza judo sporta u Bosni i Hercegovini. Istočno Sarajevo je sigurno, da kažem, od 80% takmičara uspješnih u Republici Srpskoj i Istočno Sarajevo. Također i u Sarajevu judo klub Bosna i neki njihovi zajednički klubovi. Držimo, da kažemo, tu neki monopol sa strane i naravno napredujemo, zajedno sarađujemo i to je nešto mogu da kažem. Koja je ljepota tog sporta? Zašto ste evo vi odlučili da trenirate judo? Pa kod nas je to bilo porodično. Moj brat i ja sam počeo da treniramo 2003. godine u decembru. Moj tata je judista bio. On je sada naš trener i otac je trener i najbolji evropski judo trener za 2017. godinu zvanično proglašen, što je uopšte malo ljudi uopšte u Evropi proglašeno za najboljeg trenera. Naš pokojni deda je također bio judista, tako da je to da kažemo sa koljena koljena generacijski nasljedstvo. Mi smo krenuli tim sportom. U početku moj brat i ja nismo imali neke rezultate, čak su neki ljudi rekli da nisu baš za judo, ali to mom tati to nije odgovaralo pa nas on počeo trenirati. Evo sad, hvala Bogu, imamo Nemanja najbolji judista u istoriji, da kažem, Jugoslavije, uopšte Balkana, ovog dijela Evrope. Kad kažete, rekli su niste za judo, koje su, imaju neke predispozicije koje su neophodne, fizičke ili je jednostavno sve rezultat ljubavi i rada? Pa vidite ovako, ja mogu sigurno da kažem, judo je jedan od najtežih sportova. Najkompleksniji, najkompletniji sport. Inače, bazični sport. Šta znači to? UNICEF je proglasio judo kao najkorisniji sport za omladinu i djecu do 21. godine. U Francuskoj je judo školski predmet. Kao što imaju fizičko, imaju posebno judo. Da ne kažem sad u Gruziji, Rusiji, to su nacionalni sportovi. Kod nas djeca igraju lopte na ulici, u Gruziji se rvu na ulici. Tako je to osnovna razlika. A judo je najpoštovaniji sportova na dalekom istoku, u Japanu i tako to. Da judo je veoma popularan. I mislim po broju članica Svjetske judo federacije da je jedino... Mislim da fudbal ima više od judoa, pa judo je drugi na svijetu po broju članica. Tako da vi na jednom svjetskom prvenstvu imate mnogo zemalja. To nije 20-30, nego bude 80-100 zemalja koji rade judo. Isti se judo radi i Zimbabveu i Bosni i Hercegovini. Jedna je verzija, odnosno neke druge borlačke sporte imate više verzija, pa kažu ne prvak svijeta u toj verziji. Ima ih, na primjer, pet u jednom gradu. Što kod nas jedan svjetski prvak ili evropski prvak i to je to, nema dalje.
Tako da je to stvarno, da kažem, kao fudbal. Jedna verzija fudbala i zna se ko je najbolji, tako i gotovo. Koliko je potrebno truda, rada, odricanja da bi se uspjelo u tom sportu? Pa, mnogo. Sigurno mnogo. I nemate nikad garant da ćete uspjeti, kao bilo u čemu u životu. Ali džudo vas uči da budete prvo dobar čovjek. Filozofija džuda padne da bi i ustani i nastavi dalje kao i u životu. Džudo na japansku znači lagan put, što znači popust da bi pobjedio. Tako da je veoma teško, ali djeca nalazi u tome snagu i jednostavno tu djecu čeliči i pravi prave ljude od njih. Dobro. E sad, dakle, imamo jedan mnogo koristan sport koji nas prije svega uči da budemo dobri ljudi. Imamo interes djece, imamo dobru bazu u Bosni i Hercegovini džudista, ali evo, imali odgovarajuće podrške ovom sportu, jer džaba sve bez para. Pa ne mogu da kažem da podrške nema, ali sigurno nema u toj mjeri koja bi trebalo da bude. Mislim da bi nadležni institut trebali da znaju da je džudo jedan od najtrofejnijih sportova uopšte da kažem, Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini i da bi trebalo i nadležna ministarstva da malo više posvete, da kažem, financija tom sportu i uspješnim sportistima. Novac se daje, ali kako da kažem, da se daje na klubove i na grupne saveze to. Ali mislim da bi trebalo napraviti neki program da uspješni takmičar dobije taj budžet. Svaki takmičar ima svoj budžet. Mi bi samo trebali da kopiramo ono zakon u Srbiji. Srbija je jedna vele sila u sportu, a nema nešto mnogo više stanovnika nego mi, ali su najbolji košarci, judovu, dobri su i futbal, rukomet, vaterpolu, samo zato što imaju zakon o sportu koji je mnogo bolji usaglašen. U Bosni i Hercegovini imaju sredstva sigurno, samo ga bi se malo bolje rasporedila, onda bi se bili više zadovoljni. Dobro, evo vratimo se još za kraj kratko turniru. Dakle, rekli smo 9. i 10. oktobra, prvi međunarodni memorialni judo turnir Miloš Ostojić. Čini mi se da nismo spomenuli lokaciju gdje će biti održan i Stefane, ako postoje neke posebne mjere s obzirom na ovu epidemiološku situaciju, evo prilike da skrenemo pažnju svima koji žele da dođu. Pa mi smo iz tih razloga uopšte i napravili u dva dana rasporedili na manji broj takmičara, tako da su u jednom trenutku borca jedna starosna konkurencija, da ne bi sad bilo u sali 500-600 ljudi, tako da bude stotinu, imaće maske, bit će dovoljno odvojeni, tako da ćemo štiti toga pokušati da to uradimo sve što na najbolji mogući način. Lokacija je nova sportska dvorana istočno u Novom Sarajevu, na trgu. Mislim da će to biti prvo takmičenje koje će biti organizovano nakon otvaranja ovog međunarodnog tipa. U stvari bilo je sada, da kažem, boksarsko prvenstvo za školarce prvenstvo Evrope, to je bilo sad u augustu, evo sad naš ovaj prvi, naš da kažem, u džudu će biti prvi turnir tu organizovan, sala je stvarno dobra, pokušajmo da budemo što bolje domaćini, pozivamo sad, što tiče gledalaca, još uvijek ne znamo kako će biti odluke Republičkog štaba za vanredne situacije, pa očekujemo to. Dobro, dakle, otvaranje je 9. u 10 časova, a takmičenja pola sata kasnije počinje. To je to. Biće dosta medijski ispraćeno, tako da naši gledaoci sigurno moći da to isprate kako je bilo lijepo. Najvažnija stvar da ćemo mi sigurno okupimo 6-7 takmičara iz 7-8 zemalja, što je u suštini cilj toga, i da svi ponesu jednu lijepu sliku iz istočnog Sarajeva. Hvala lijepa što ste bili naš gost. Nadam se da će ovaj turnir prerasti u jednu lijepu tradiciju. Naravno, puno sreće i uspjeha u daljem radu, kako vama, tako i svim mladim džudistima. Hvala puno.